Poštovani gledalci, evo, voljom i građani Crne Gore, voljom VD predsjednika, opet smo u nekim večernjim seansama. Dosta je danas ova rasprava ličila na reality show i moje su kolege već iz fronta vrlo jasno, principijelno i odgovorno kazale da ipak kao poslanici i parlamentarci danas prisustvujemo jednom gašenju parlamentarizma u Crnoj Gori. Ja želim da vam kažem da ono što sam i rekao kad smo govorili o lex specialisu, postoje u demokratiji pisana i nepisana pravila. Postoji demokratska tradicija, postoje principi, postoje kodeksi. U Ustavu Crne Gore piše, građani Crne Gore, vlast se formira samo na izborima. Samo na izborima, fer i poštenim, a ne može se formirati prekompozicijama u parlamentu. Znači, kad jedna vlada izgubi većinu u parlamentu, ide se na izbore, a ne da se prekomponuje većina drugačija nego što je bila nakon izbora. Prema tome, poštovani građani, ovde se radi o jednoj organizovanoj, sistematskoj, antidržavnoj, subverzivnoj aktivnosti. Dvije neformalne grupe tajne centara moći. Jedna okupljena oko Mila Đukanovića i njegove porodice, koja je okupirala DPS, koja je okupirala institucije. Šta se pita glavni odbor DPS-a oko ovoga? Šta se pita i organi DPS-a? Ništa. Više se pita onaj u Splendidu, više se pita druge gde se spriječi rast demokratskog fronta. Zato je formirana i pozitivna, zato je formirana i URA. I zato je razbijen demokratski front, pokušaj da se razbije, zato je vrbovan Miodrag Lekić, zato je napravljena parlamentarni dijalog, sve protiv demokratskog fronta. Sve protiv ideje i politike demokratskog fronta. A građani Crnu Goru ove dvije strukture drže zarobljenom i žele da vlast dijele na bazi njihovih ekonomskih i privatnih interesa. Tu država Crna Gora nestaje. Ako dopustimo da neformalni centri moći u Italiji je bila ogromna afera PDUE, gdje je jedna takva neformalna struktura, kao što je struktura vlasnika vijesti, ljudi, oni predlažu tužioce. Oni imaju svoje sudije. Oni imaju svoje poslanike. Oni imaju svoje policajce. To je neformalni centar moći koji ne izlazi na izbore, a ima političku moć. Ugrožen je Ustav Crne Gore, građani Crne Gore. Ugrožena je država Crna Gora. Ovde neko želi da na bazi kapitala i na bazi finansijske moći pristupa bezbjednostnim službama i naravno domaćim i međunarodnim, što je još opasnije, bezbjednostnim službama, da se ovde vlast formira između dvije grupacije koje će tu vlast dijeliti kao akcionari. Crna Gora nije akcionarsko društvo, Crna Gora je republika. Svi smo dužni da radimo u interesu javnom, tako kaže ta riječ, respublika, javni interes. Ovde se formiraju političke grupacije koje žele da rade u svom ličnom interesu i koje žele Crnu Goru pod pričom, ovom koju smo čuli, koja zaista mene, koji sam 90. godine, javno pozivao kolege da budu dezerteri iz Vojske Jugoslavije i vršio teško krivično djelo za koje se mogao dobiti tada 30 godina robije i biti uhapšen od vojne policije. Meni spočitavati da smo mi htjeli građanski rat u Crnoj Gori i da ste vi iz pozitivne spasili građanski rat u Crnoj Gori. Mislim da zaista treba naći adekvatnije argumente, jer ipak ovde stoje hrabri, slobodni ljudi koji imaju viziju slobodne Crne Gore. Građani, vama se želi uzeti biračko pravo. Građani, vama se želi uzeti država Crna Gora. Želi vam se uzeti republika. Želi se napraviti jedno privatno preduzeće u kojima neće trebati parlament da vas posjeti. Veselin Vukotić je o tome pisao 98. godine, imam i svedoke ovde, o mikrodržavi bez parlamenta, sa nekoliko eksperata koji će voditi državu, sa predsjedničkim sistemom, bez institucija. Znači, ovde neko hoće da napravi privatno preduzeće, prva familija, druga familija, i postoji međunarodni faktor koji je neprijatelj demokratije u Crnoj Gori. Nažalost, Sjedinjene Američke Države, koje su uzor demokratije, su u ovom trenutku politikom na Balkanu, podrškom diktatora korumpiranih, podrškom organizovanog kriminala, štiteći svoje legitimne nacionalne interese, napravile ponovo haos. I ako želite da kritikujete nekoga zbog pogrešne politike i izazivanja haosa, kritikujte politiku Sjedinjenih Američkih Država koja podržava diktatore u Bosni i Hercegovini, u Srbiji, u Makedoniji, bilo gdje. U Crnoj Gori da ne govorim. Dakle, građani Crne Gore, jedini patriotski, demokratski blok opozicioni jeste Demokratski front.
I mi dalje široko sve pozivamo. Ljudi, ovdje nije pitanje ulaska u NATO. To je jedna međunarodna obaveza Crne Gore, jedan ugovor koji se ratifikuje ovdje sa manjom većinom nego što se bira predsjednik Skupštine. Ovdje je u pitanju demokratija. Nama su ugrožene osnovne vrijednosti. Ljudi, shvatite to. Shvatite vi iz DPS-a. Ne može ovdje da se na ovaj način rešava. Problemi su duboki. Ovaj sistem, ta grupa moći oko Mila Đukanovića je tumor koji je pojeo društveni organizam u Crnoj Gori i metastazirao je na razne strane. Znači, taj tumor jede našu državu, jede budućnost naše djece. I vi, omladino, morate se pobuniti. Drugog rešenja nema. Protiv tumora nema andola i lakih lijekova. Nama treba opsežna hiruška intervencija, što bi rekli hirurzi, do u zdravo tkivo. Nama treba i hemoterapija, i zračenje, i dugotrajni oporavak. Nama treba da ovaj narod i ova država preživi. Poštovani građani, ne može da preživi Crna Gora i DPS. Neko mora da nestane. Ja znam da je ovo možda teška kvalifikacija, ali ja govorim o bolesnom sistemu, ne o DPS-u kao političkoj partiji, o bolesnom sistemu koji razara naše resurse, koji razara naše tradicionalne vrijednosti. I pazite, neko kaže, dobro je, kaže, mi smo se, kaže, sad pomakli iz istočno-vizantijskog pravoslavnog civilizacijskog kruga. I to će da kaže novinarka. Ona je odlučila da Crnu Goru posle 1000 godina, eto, on njoj je pao na pamet i Milu, sad će oni da izvade iz istočno-civilizacijskog vizantijskog kruga i da je stave tamo gdje oni misle da treba. Nije to bezazleno. Ja nisam neko ko puno promoviše ni religiju ni vjeru, ali promovišemo hrišćanske vrijednosti, a sloboda je jedna od temeljnih hrišćanskih vrijednosti. Zato je Demokratski front disidentska politička organizacija. Mi se ne borimo protiv DPS-a, mi se borimo protiv bolesnog sistema koji diskriminiše naše građane, troši resurse, razara našu tradiciju, razara sistem vrijednosti i pretvara Crnu Goru u ništa, uništavilo. Zbog toga ovo su iskrene patriote u Crnoj Gori. I ko misli da je iskreni patriota Crne Gore treba da se udruži protiv bolesnog sistema? Mladi ljudi, budućnosti nema ako se ne izborimo za slobodu, za fer i poštene izbore, za novu vlast. I građani, da znate, Demokratski front ima kompletan alternativni ekonomski i socijalni program rešenja za borbu protiv korupcije, rešenja za demokratsku tranziciju, za bezbjednost, za zapošljavanje, za reforme u zdravstvu, za reforme u sudstvu. Mi se bavimo time godinama i imamo alternativno rješenje koje smo objavili. Nažalost, građani su više vjerovali raznim obmanama koje stižu s televizije, montiranih ovih kontrolisanih televizija, i zato je ovaj drugi centar druge familije protiv Demokratskog fronta. Zato nema tu nikakve mržnje, postoje interesi. Oni su neformalna politička struktura koja ne ide na izbore, koja rovari, koja od 2009. godine radi protiv Pokreta za promjene, vrbuje naše članove, tako da evo sad se dešava, recimo, Pokret za promjene ima možda i najveći broj po dubini ovih eksperata, ovamo, tamo, znači, ono, meni nije problem, političke partije su živa, toliki stepen napada na Pokret i na Demokratski front pokazuje da smo mi ljudi u pravu, da se borimo za veliki cilj. Jer ne bi nas režim i ove druge strukture napadale da mi nismo opasni protivnik. A znate zašto opasni protivnik? Zato što imamo ideju i spremni smo u tu ideju. Vjerujemo, oko te ideje smo se pomirili. Najveći politički protivnici, Pokret za promjene, Nova, DNP, pa šta vi mislite da je bilo jednostavno? Ali znamo da je Crna Gora i mnogo je lakše bilo, recimo, socijaldemokratskoj partiji da priđe Demokratskom frontu ili bilo kojoj drugoj partiji, nego što je nama bilo da napravimo Demokratski front. Mi smo, potpuno da kažem jasno, znači napadnuti od strane subverzivnih, opasnih, antidržavnih, tajnih centara moći koji mogu da dovedu do destabilizacije ove države. Ako tome dodam, mislite gospodine Simović, ako tome dodam novu činjenicu da je Đukanović Crnu Goru uveo u specijalne operacije bezbjednosti službi na Bliskom istoku, da su njegovi prijatelji vojne strukture Ujedinjenih Arapskih Emirata. Znači, Mohamed bin Zayed nije ni graditelj, ni investitor, ni bankar, nego glavno komandujući vojske Ujedinjenih Arapskih Emirata. Mohamed Dahlan je crni operativac, specijalac, vojnik, ubica. I prema tome, građani, ako vi ne vjerujete ovo što vam mi pričamo iz Demokratskog fronta, vi slobodno nastavite da spavate. I gledajte šta će vam i kada će vam režim i sve ove strukture o kojima sada pričamo dati informaciju
da više Crna Gora ne postoji. Hvala.